Sutra u 12 časova na Gradskom trgu u Čačku svečano će biti otvorene treće po redu radničke sportske igre. Prema najavama organizatora, ovogodišnje izdanje ove manifestacije održat će se sa rekordnim brojem prijavljenih ekipa i takmičara. Ono što mogu reći da je ove godine u odnosu na prethodne godine dosta više ekipa, prijavljena je 81 ekipa i negde oko 1700 takmičara. Interesovanje bilo veliko, čak su i juče zvale firme da bi se prijavile, međutim iskreno žrebanje sve, kao što ste obavešteni, odrađeno. Učesnici čačanskih radničkih sportskih igara ove godine će se takmičiti u 10 sportova, među kojima su rukomet, odbojka, mali fudbal, stoni tenis, šah, atletika. Takmičari će se u kraljici sportova nadmetati u 9 disciplina. Cilj radničkih sportskih igara svakako je druženje i upoznavanje ljudi međusobno, razonoda, naravno sportski duh je nešto što propagiramo i što šaljemo u etar našim najmlađim sugrađanima. Većina sportskih manifestacija narednih dana održat će se na terenima Sportskog centra Mladost u Čačku. Tereni za odbojku i košarku bit će u novom ruhu pred radničke sportske igre, to će biti prvi tereni sa gumiranom podlogom, ostali tereni su u funkcionalnom stanju i nadam se će sve najbolje proći. Radničke sportske igre počinju sutra u podne na Gradskom trgu u Čačku svečanim defileom svih učesnika. Odmah nakon smotre takmičara počeće i takmičenja. Sportska nadmetanja će se održavati na terenima Sportskog centra Mladost, u fizkulturnoj sali Tehničke škole i u Domu slepih i trajaće do 2. juna.